Dobroveče, ovo su vesti radio i televizije Stara Pazova za 7. februar 2022. godine. Danas su u Višem sudu u Sremskoj Mitrovici izrečene kazne za otmicu dečaka iz Stare Pazove koja se desila pre 2 godine, a u kojoj su otmičari planirali da od njegovog oca traže $500.000. Otmičarima su izrečene sledeće kazne. Ocu Marku Jovišiću 10 godina robije, starijem sinu Lazaru 7, mlađem Nikoli koji je tada bio maloletan 5, a njihovom prijatelju Aleksi Mrđi 6 godina robije. Lokalna, a i cela javnost u Srbiji se još uvek dobro seća kada je 26. oktobra 2019. godine oko 23 sata otet 13-godišnji dečak iz Stare Pazove. Efikasnim radom policije on je pronađen posle više od 20 sati zarobljeništva i vraćen je porodici, a otmičari su uhapšeni. U iznošenju završnih reči pred presudu, pored okrivljenih, prisustvovali su oštećeni dečak i njegova porodica, kao i njihovi advokati. Kako radio televizija Stara Pazova saznaje od Gorana Mitrovića, oca otetog dečaka, porodica je nezadovoljna visinom kazne izrečenom za prvo okrivljenog Marka Jovišića i drugo okrivljenog njegovog starijeg sina Lazara Jovišića, budući da je za to delo zaprećena maksimalna kazna od 18 godina zatvora. Iz tog razloga porodica će uložiti žalbu na presudu. U tužilaštvu za organizovani kriminal danas su optuženi za organizovanje kriminalne grupe Veljko Belivuk i Marko Miljković saslušani zbog sumnje da su 1. aprila 2019. godine učestvovali u ubistvu Gorana Mihajlovića i Nikole Mitića. Pored njih ispitani su i Vlade Draganić i Miloš Budimir i svi su negirali da su izvršili ova teška ubistva, rekao je novinarima nakon saslušanja njihov branilac Dejan Lazarević ispred specijalnog sude. Ministarstvo zdravlja saopštilo je da je u Srbiju stigao prvi kontingent leka protiv koronavirusa Paxlovid. Srbija je prva zemlja kontinentalne Evrope kojoj je isporučen ovaj lek. U Evropi još isporučen Velikoj Britaniji. I to 10 dana nakon što je EMA odobrila upotrebu i promet ovog leka. Ministar zdravlja dr. Zlatibor Lončar tom prilikom istakao je da vakcina ostaje i dalje primarno oružje u borbi sa virusom, a da je lek Paxlovid dodatni napor države da sačuva zdravlje građana. Zbog teške epidemijske situacije škole rade još ove nedelje, a onda počinje produženi sretenski raspust koji će trajati do 20. februara. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici su prilikom kontrole saobraćaja u Starim Banovcima i sa saobraćaja isključili 21-godišnjaka koji je upravljao Passatom, a u Novoj Pazovi također 21-godišnji vozač Audija, a utvrđeno je da su obojica bili pod dejstvom kanabisa. Ovim vozačima je određeno zadržavanje do 12 časova zbog prekršaja upravljanja vozilom pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. Biće privedeni nadležnim prekršajnim sudijama. Apeluje se na sve vozače da dosledno poštuju saobraćajne propise radi svoje i bezbednosti ostalih učesnika u saobraćaju. A saobraćajna policija od danas do nedelje 13. februara sprovodi akciju pojačane kontrole vozača autobusa i teretnih vozila s posebnim akcentom na poštovanje odredbi zakona o radnom vremenu posade vozila u drumskom prevozu i tahografima, najavio je MUP. Uz to posebna pažnja biće usmerena na kontrolu prevoza tereta kao i kontrolu ispunjenosti opštih uslova za učešće u saobraćaju vozača teretnih vozila i autobusa. Akcija je deo velike međunarodne aktivnosti koja se sprovodi u 30 evropskih zemalja koje su članice organizacije ROADPOL, mreža saobraćajnih policija Evrope. A od juče na području policijske uprave u Sremskoj Mitrovici registrovane su 3 saobraćajne nezgode u kojima je povređeno 5 osoba. Tradicionalnim godišnjim koncertom izvođačkog ansambla Omladinskog kulturno-umetničkog društva Sveti Sava iz Nove Pazove sinoć je počelo obeležavanje 20 godina ovog društva. U jednom i počasovnom programu prikazano je najviše koreografija Nikole i Marka Kamđijaša u kojima oni neguju izvornu narodnu igru i pesmu, na čemu je bio njihov akcenat u prethodne 2 decenije.
Program je počeo igrama iz okoline Studenice koreografijom Ivana Kamdžijaša, jer to je bila prva koreografija ovog društva. Usledile su igre iz Užica, Crnorečija, Krajišta, Metohije, Vesele Šopske igre, igre iz Bujanovca, Momačko nadigravanje i igre iz Kobišnice koje su igrane i na bis, pesme iz Makedonije, a sve uz pratnju Narodnog orkestra pod rukovodstvom Bojana Jeftića. Uskoro sledi koncert pevačkih grupa i orkestra, zatim generacijski koncert i svečana akademija, a svi ovogodišnji programi Omladinskog kulturno-umetničkog društva Sveti Sava iz Nove Pazove nosiće naziv 20 godina Svetosavlja. Revija srpskog filma iz 2021. godine, koju Centar za kulturu realizuje pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova, bit će održana od večeras do 13. februara u Staropazovačkoj pozorišnoj sali. Na repertoaru je 13 filmova koji će biti prikazivani u dva termina, 18.30 i 20.30, pa će tako ljubitelji sedme umetnosti pred sobom imati lepeze raznih žanrova, od drame i komedije sve do akcije i kriminalistike. Na filmskom platnu će se, pored ostalih, prikazati film Toma, Južni vetar 2, Nečista krv, Vikend sa Ćaletom i mnogi drugi. Sledi servisna informacija. Kako je najavljeno iz Elektroprivrede Srbije, planirano je isključenje struje za sutra, 8. februara u Novoj Pazovi, od 8 do 8.30 u sledećim ulicama: Svetozara Markovića od broja 11A do broja 36 i 65 i Despota Stefana Lazarevića od brojeva 22 i 29 do brojeva 68 i 73. Istog dana od 9 do 9.30 bez struje ostaje ulica Svetosavska, zatim Ratka Pavlovića, Veljka Vlahovića, Omladinska od broja 23 i 28 do kraja. Od 10 do 10.30 struje neće imati ulice Ive Andrića i Vladimira Rolovića. Takođe sutra u Staroj Pazovi od 9 do 12 časova bez struje ostaju potrošači u Kamenarevoj ulici od broja 75 pa do kraja. Stigli smo do sporta. Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove zabeležile su svoju 12. pobedu u okviru 15. kola Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije. Sinoć u Obrenovcu Jedinstvo je savladalo Tent sa 3-1. Zaostala utakmica, odložena prethodne subote, odigraće se već u sredu 9. februara, kada će se Staropazovčanke sresti sa ekipom ŽOK Spartaka iz Subotice na domaćem parketu od 18 časova. Najavljena utakmica između košarkaša Dunava iz Starih Banovaca i Beogradskog Slodesa u okviru 22. kola Košarkaške lige Srbije juče nije odigrana zbog epidemijske situacije u redovima Beograđana. Alasi u sredu u Hali Park od 19 časova dočekuju ekipu Slobode iz Užica. Rukometašice Mladosti iz Nove Pazove poražene su u Nišu od ekipe Naise sa 35-25 u 12. kolu Arkus lige za rukometašice, kojim se nastavlja sezona nakon zimske pauze. Jovani Veljković najefikasniji je u domaćem timu, 7 golova pripalo je MVP priznanje. U ekipi Mladosti sa 5 pogodaka najpreciznija je bila Marija Kojčić. Nakon ovog poraza Novopazovčanke su na 8. mestu našeg najelitnijeg takmičenja za rukometašice. Sutra umereno i potpuno oblačno, hladno i vetrovito, na severu prepodne sa sunčanim intervalima, a na jugozapadu, jugu i jugoistoku mestimično sa slabim snegom. Krajem dana i tokom noći prolazno na oblačenje, ponegde sa slabim padavinama. Najniža temperatura od 0 do 3, a najviša od 4 do 10 stepeni. Bile su to vesti, vama hvala na pažnji.